Uz podršku Republičke uprave civilne zaštite deminerskog tima i pripadnika specijalne antiterorističke jedinice Republike Srpske, akciju vađenja mine ručnog bacača iz rijeke Sane organizovala je gradska civilna zaštita. Ronioci koji su izvedili minu kažu da su nakon višegodišnjih aktivnosti ovakvi poslovi za njih postali rutina, ali da uvijek postoji opasnost za one koji su u dodiru sa neeksplodiranim sredstvima. Posao je s obzirom da se radi sa eksplozivnim sredstvom, znači sama riječ, eksplozivi su, pogotovo što je stariji, to je e, njegovo njegov stanje nestabilnije, tako da nikad ne znate, vrlo je opasno. Stručnu pomoć i podršku uklanjanju neeksplodirane mine iz korita rijeke Sane pružila je Republička uprava civilne zaštite, koja je organizovala ronilački tim i pripadnike specijalne antiterorističke jedinice za obezbjeđivanje plovnog puta. Radi se o eksplozivnom sredstvu, o mini ručnog bacača M57. Pa evo trenutno, trenutno taj naš kombinovani tim, znači medicinski tim, rondlački tim i tim za uklanje eksplozivnih sredstava radi trenutno na pregled površine. Kad pronađemo to sredstvo, bit će procjenjena njegova opasnost i tako da ćemo organizovati akciju uništavanja. Stručnjaci koji su učestvovali u vađenju zaključili su da se radi o ručno bačenoj neeksplodiranoj granati, a ne ispaljenoj iz ručnog bacača, što je jedan od uslova da se može staviti u drveni sanduk i transportovati do poligona na Manjači gdje će biti uništena. Akciju vađenja mine organizovala je gradska civilna zaštita iz koje apeluju na građane da više ne bacaju ovako opasna sredstva u sanu. Jedan od uobičajnih zadataka mada svaki zadatak koji se dešava i radi na vodi je za nekoliko stepeni ovaj, složeniji i opasniji od zadataka koje radimo na površini, tako da koristimo ovu priliku možda da ponovo, po ne znam koji put, apelujemo na naše građane da eksplozivna sredstva iz privatnih posjeda ne odbaciju u vodotoke i u prirodu jer nam to stvara velike probleme. S druge strane imamo otvoren put da se ta sredstva prijave nadležnim organima i vrlo brzo da ih na bezbedan način uklonimo. U gradskoj civilnoj zaštiti kažu da je u posl posljednje dvije decenije bilo intervencija na 1400 lokacija i da je tom prilikom, pored velike količine tromblona i raznih drugih eksplozivnih sredstava, uništeno preko 5000 ručnih bombi.